Ivan Lozo. Za 11 godina ne samo da nije uspio da vrati imovinu, nego mu ni od zemlje nije ostalo gotovo ništa. Na njegovom imanju izgrađeno je 30 kuća i džamija. Bespravna gradnja, falsifikovanje zemljišnih knjiga, uzurpacija imovine, desetine tužbi, žalbi, krivičnih prijava i nijedno rješenje. Sve to duže od decenije prati ovaj slučaj. Od nekadašnjih 46.000 kvadratnih metara zemljišta Slobodana Loze, danas tek ostaci spaljene porodične kuće opkoljene novim građevinama. Evo kao što vidite, možete samo ući i izaći, ne morate, da ako hoćete da obiđete oko kuće, ne možete obići jer to je njihovo kao sada vlasništvo. Spornu parcelaciju zemljišta proveli su odgovorni u bivšoj opštini Mostar Sjever. Zemljište je dodijeljeno novim korisnicima za kuće i izgrađena džamija. Dok smo snimali u Vrapčićima na licu mjesta, iz te džamije izašla je grupa mještana. Ništa ti nema, ma nemaš ništa, bolo, ovo ništa tvoje nije. To je ovo sve Alajbegovići muslimovsko, ovo sve, ništa nema. Kantonalni sud odbacio je tužbu Slobodana Loze, navodeći da su ugovori sa korisnicima zemljišta legalni, u toku je žalbeni postupak. Ta žalba je podnesena, znači, u mjesecu 10. prošle godine i ja, evo, zaista od onaj prošlog godina dana očekujem zaista ubrzo odgovor, odnosno odluku po našoj žalbi. U međuvremenu originalne zemljišne knjige i dokumenta su nestali ili su korigovani. Tako su ugradili pola originalne, pola fiktivnih čestica i ubacivali su fiktivne čestice gdje njima odgovara. Protiv odgovornih za koje tvrdi da su učestvovali u prepravkama zemljišnih knjiga, Lozo je podnio krivične prijave kantonalnom tužilaštvu u Mostaru. Tamo nam odgovaraju da je istraga zastala jer je tužilac na bolovanju. Za bol i troškove koje je za ovih 11 godina parničenja pretrpio Slobodan Lozo, u Mostaru izgleda nema odgovora. Lozo ipak tvrdi, od onoga što je njegovo, neće odustati. Iz Brisela predloženo da sljedeća runda razgovora o Kosovu bude održana.